Je, njegove doktrine su se proširile po cijelome svijetu i nešto to jako gajimo u Republici Hrvatskoj i na ovaj dan adresiramo sve ono što je zapravo u njegovo dobro zapravo nije postojalo, a to su kronične nezarazne bolesti. To znači šećerna bolest, svekrvnožilni sustav, rak, karcinomi, sve su bolesti koje u to doba nisu dolazili do izražaja, zato se tad umiralo sa otprilike 55 godina. Danas doživljavamo otprilike u prosjeku između 76 i 78 godina života, međutim to još uvijek nije na razini prosjeka Europske unije i naš je sada veliki plan za petogodišnje razdoblje produžiti vijek života za njih i protjerati krv kroz krvne žile. Nažalost, posao koji se danas obavlja se previše sjedi, pa tijekom dana potrebno je svakih otprilike sat vremena ustati se, pa barem ako je kancelarijski posao, prošetati se oko kancelarije, malo se razgibati i na taj način spriječiti stvaranje krvnih urbuža i bružaka koje se dešava u ekstremitetima, a to su ti ubrži koji se putuju i uzrokuju možda i udaru i umar. Pa naravno, ono, pokušavamo dovesti do toga da naši liječnici obiteljske medicine, primarni stomatolozi, primarni ginekolozi, pedijatri, da provodimo sistem redovito preventivnih pregleda kod liječnika. Imamo i naše nacionalne preventivne programe za rano otkrivanje raka cervixa grlića maternice, za rano otkrivanje raka dojke i rano otkrivanje karcinoma debelog crijeva. Hvala vama. Možda ima, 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 možda ima,